Prosečna aprilska zarada bez poreza i doprinosa u Srbiji iznosila je 83.812 dinara. To je umanjenje od 1.673 dinara u odnosu na prosek iz marta koji iznosio 85.485 dinara. Zarada u Čačku niža je od aktualnog republičkog proseka za 12.256 dinara i iznosi 71.250 dinara, što je nešto više od 600 evra. Prosečna plata u Čačku za 700 dinara je manja nego prošlog meseca, kada je bila 71.950 dinara. Medijalna neto zarada za april 2023. godine iznosila je 63.954 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do navedenog iznosa. U poređenju sa istim mesecom prethodne godine, prosečne bruto i neto zarade za april ove godine nominalno su veći za 14,8, a realno su manje za 0,3%. Bruto i neto zarade u periodu januar-april ove godine u odnosu na isti period prošle godine nominalno su veći za 15,3, a realno su manje za 0,4%. Prosečna neto zarada u aprilu u Moravičkom okrugu iznosila je 71.377 dinara. Najveće zarade se beleže u Lučanima 78.923, a potom slede Gornji Milanovac sa prosečnih 75.059, Čačak sa 71.250 i Ivanjica sa 61.145 dinara. Prosečne aprilske plate gradova u okruženju slične veličine su u Užicu 77.875, Valjevu 71.275, Kraljevu 69.613, Kragujevcu 78.309 i Kruševcu 73.403.